Dok vjernici iz Bosne i Hercegovine svakodnevno pristižu u Meku, organizacijski tim predano radi na svim detaljima vezanim za smještaj i boravak hadžija na ovom svetom mjestu. Svakodnevni sastanci tima Ureda za hadž i umru Rijaseta Islamske zajednice ključ su dobre organizacije, što ujedno garantuje kvalitetnu podršku budućim hadžijama. Do sada nismo imali nikakvih problema, sve teče vrlo organizirano. Naše ekipe se nalaze na aerodromu gdje dočekuju hadžije i vrlo brzo, ekspresno mogu kazati, smjeste hadžije u autobuse koji dovezu do hotela. U hotelu su organizirane podjele obaveznih bitaka, takozvani, dakle akreditacija koje izdaje Ministarstvo hadža, bez kojih se ne može obaviti ni jedan obred i koje su hadžije obavezne nositi. Odmah se organizira smještaj hadžija u sobe. Vrlo brzo, čitav proces teče vrlo brzo zato što smo sve unaprijed organizirali i nakon toga vodiči vode svoje hadžije na umru i poslije toga slijedi odmor hadžija sve do početka obreda hadža. Tokom sastanka naglašena je važnost odgovornog rada vodiča koji imaju ključnu ulogu u uspješnom obavljanju hadžskih obreda. Poseban akcenat stavljen je na komunikaciju s hadžijama te pružanje pomoći starijim osobama. I vodiči i šerijatske konsultantice stalno su na raspolaganju hadžijama. U Meki smo već nekoliko dana. Svakodnevno obilazimo naše hadž hanume po sobama, odgovaramo im na pitanja, pomažemo im, vodimo ih da obave obrede umri. Stojimo im na raspolaganju za sve, neka se ništa ne sekiraju, u svim situacijama ćemo im pomoći i biti podrška i pomoć. Vjernici koji su do sada pristigli u Meku organizacijom su zadovoljni. Nekako se osjećam dužnim da pohvalim organizatore, islamsku zajednicu, imame. Vrlo su prisni, srdačni, raspoloženi. Čitava ekipa s kojom sam ja došao u prvom onom valu, jako je dobar smještaj, dobra je organizacija, dobra je ishrana. Nekako se osjeća da kod ljudi jedna posebna emocija. Prezadovoljni hoteli, smještaj, osoblje, sve na vrh, sve je za 10. Da Allah nagradi sviju. Za hadžije je organizovano zajedničko obavljanje namaza u hotelu, a većina u večernjim satima vrijeme provodi u časnom haremu. Iz Ureda za hadž i umru istakli su da je njihov cilj da svim hadžijama iz Bosne i Hercegovine pomognu da propisno i dostojanstveno obave petu islamsku dužnost.